Jak vjetar uz obalu udara, puno je ograničenja u svim pravcima po čitavoj Hrvatskoj, ali evo osobni auto za sada ipak mogu proći po svim tim pravcima samo polako. Pali svjetla, molim te, više nisu obavezna, ali kako su dobrodošla ovih dana, slaba je vidljivost. A ako zapneš, a mogao bi, nadam se da nećeš, ali ako zapneš dok stojiš, okreni besplatni 0800 10 007. Hvala, sretno!